Tumačenje Svetog Evanđelja. Pomaže Bog, poštovani slušalci, pratite emisiju Tumačenje Evanđelja. Evanđelje po Luki, danas tumači sveštenik Zoran Trajković. Nedelja 24. po duhovima, Evanđelje po Luki, za pravo 39. A kad se vrati Isus, srete ga narod, jer ga svi očekivahu. I gle, dođe čovek po imenu Jair, i on beše starešina sinagoge, i pavši pred noge Isusove, moljaše ga da uđe u dom njegov, jer u njega beše jedinica kći oko 12 godina, a ona umirše. A kad iđeše Isus, narod se tiska oko njega. I beše neka žena bolesna od lečenja krvi 12 godina, koja sve svoje imanje potrošila na lekare i nijedan je ni mogao izlečiti. I pristupivši sastav dotiče se skuta haljine njegove i odmah stane tečenje krvi njene. I reče Isus, ko je to što me se dotače? Kada svi odricahu, reče Petar, koji bijahu s njim. Nastavniče, narod te opkolio i gura te, a ti govoriš ko je to što me se dotače? A Isus reče, neko me se dotače, jer ja osetih silu koja iziđe iz mene. A kad vide žena da se nije sakrila, pristupi drhteći i pade pred njim, i kaza mu pred svim narodom zašto ga se dotače i kako odmah ostavi. A on joj reče, ne boj se kćeri, vera tvoja spasa te, idi u miru. Dok on još govoraše, dođe neko od starešine sinagogi i reče mu, umrla je tvoja kći, ne trudi se učitelju. A kada ču Isus, odgovori mu govoreći, ne boj se, samo veruj i bit će spasena. I došavši u kuću, ne dopusti nikome da uđe osim Petru i Jovanu i Jakovu i devojčinom ocu i materi. I svi plakahu i jaukahu za njom, a on reče, ne plačite, nije umrla, nego spava. I podsmijevahu mu se znajući da je umrla. A on, iznavši sve, uze za ruku i zovnu govoreći, devojko ustani. I povrati se duh njen, i ustade odmah. I on zapovedi da je daju da jede. I zadiviše se veoma roditelji njeni, a on im zapovedi da nikome ne kaže šta se dogodilo. Svake nedelje u Svetom hramu služi se, dakle, Sveta liturgija, a glavni deo na samoj Svetoj liturgiji, možemo slobodno reći, ili jedno od najbitnijih mesta kao poruka koja se šalje narodu jeste Sveto Evanđelje. To je, dakle, uzeta iz sveopšte celine Hristovog života, jedna priča, jedna pouka, ali koja je i sama za sebe jako bitna i uklopljena i tako lepo rečena i kazana nama ljudima da mi, kada je slušamo i kada je razumemo, ona nam daje jednu veliku pouku za naš duhovni život, što je najbitnije za naš budući život. Tako dakle, Hristo dešava i sa čitanjem Svetog Evanđelja u nedelji 24. po duhovima. Ovde se u ovoj priči kaže kako je Gospodi spas Isus Hristos, dakle, primio jednog čoveka, Jaira,
koji je imao 12-godišnjicu, 12-godišnju devojčicu, ćerku na umoru, dakle bolestnu, i koja je maltene bila pred sam smrt. On, budući, kako se kaže u samom Svetom Evanđelju, da je bio starešina sinagoge, on je potražio i zatražio od Gospoda našeg Isusa Hrista da on ode u njegovu kuću i da položi ruku svoju kako bi njegova kći ozdravila. No međutim, Gospod je bio opkoljen mnogim ljudima, svi su išli oko njega, gurali ga, tiskali ga i hteli su što više da čuju i da vide čudesa koja je on činio onda jevrejskom narodu. No za razliku od Jaira, bila je jedna žena u toj sveopštoj, da kažem, vrevi oko samoga Bogočoveka i spasa našeg Isusa Hrista, opet za razliku od Jaira, koja je imala puno vere u sebi, i ona je samo htela da ga se dotakne, jer je bolovala od tečenje krvi, kako se kaže u Evanđelju, 12 godina. I pružila je se ta prilika i ona ga dotakla, tog istog momenta ona je bila isceljena. I Gospod kaže, neko mi se dotače. Kaže se, Petar mu kaže, učitelju, a narod te prosto gura, a ti kažeš, neko ti se dotače. A Gospod kaže, osjetih silu koja iziđe iz mene i neko mi se dotače. I žena vide da se nije sakrila, priđe i javno ispovedi Gospodu sve o njenom životu, da je mnogo svoga bogatstva i imanja i para dala lekarima, ali je niko nije mogao izlečiti. Da je teško bolovala od tečenja krvi 12 godina i da je jedini spas i nada bila samo u Gospoda, da ga se njega dotakne i zaista sad je odmah osjetila da je ozdravila. Dakle, ova žena prosto dva puta Gospodu i Gospod je isceljuje. Gospod zna i koga se dotače iz preda i straga. Gospod zna i nadaleko, dakle, on je Natanaila video pod smokom gdje se ne može fizičkim očima vidjeti. Prema tome, to sve vidjeći oko u Gospodu Bogu i spasu našemu Isusu Hristu, jeste svuda prisutno. Ali posebno za one ljude koji imaju čvrstu veru, ogromnu nadu i veliku ili pravu ljubav. Dakle, sve te vrline koje čovjek posjeduje, on može i da shvati smisao i suštinu svega onoga radi čega, ili bolje reći zbog čega je i došao Gospod i spas naš Isus Hristos ovdje na zemlji. I zaista ova žena je ozdravila, no međutim u to isto vreme dolaze sada već ljudi iz doma Jajrovog i kažu mu da ne čudi učitelja da je već ćerka umrla. Gospod kaže, ne samo ti veruj, ne sekiraj se, ozdravit će. To je će. I on dalje, dakle, kreće ka domu umrle devojke, ka Jajrovom domu, odlazi kući tamo, vidi dakle da je devojka stvarno umrla, a on prisutnima kaže nije umrla nego spava. I onda još u priči u Evanđelju se kaže da uzima svoje tri učenika Petra, Jakova i Jovana, mater i oca, dakle devojčin, ulazi u sobu, hvata za ruku devojčicu i kaže devojku ustaje. I toga časa ustade dakle devojčica. I ne samo da ustade i ozdravi, znači ustade na svoje noge, već i reče Gospod prisutnima, joj dadu nešto za hranu, to je da jede. Znači, ona je bila i zdrava, fizički više nije bolesna, ali dakle i vaskrsnuta, ustala je iz mrtvih. I sada ovdje imamo ovu priču gdje se povlače dvije paralele. Vera ove žene koja je sa traga dotakla Gospoda Isusa Hrista i bila isceljena, i Jair, starešina sinagoge, koji traži da mu Gospod uđe u kuću i kad položi ruku da će sad, dakle, vaskrsnuti, odnosno ozdraviti njegovu kćer. Gospod to i čini, ali nije to slučajno, nego da pokaže se narodu da Gospod uvek pomaže svakome od nas. Odnosno, da nemamo tako slabu veru kao što je Jair imao.
A ta vera Jajirova vidi se po tome da je bila slaba upravo zbog toga što je tražio da mu Gospod uđe u kuću. Jer imamo mnoštvo primjera u Svetome pismu, pogotovo jedan primjer kapitana rimskoga gde moli Gospoda Hrista za isceljenje svoga sluge, ali on kaže, samo kaže reč Gospoda i ozdravit će sluga moj. Uopšte ne traži da mu Gospod ide u kuću, ali vidite, Gospod ovdje ispunjava želju Jajirovu. On odlazi tam i isceljuje. I za jedan slučaj potrebno su samo dva svedoka. Ovdje imamo tri svedoka, Petra, Jakova i Jovana, koji još potvrđuju veru, nadu i ljubav. Imamo dakle i majku i oca devojčine, znači Jajira i njegove žene. Opet i oni pokazuju dakle da oni su znali da je devojka umrla i da je vraćena. Imamo Gospoda Hrista koji je tu, možemo slobodno reći, gospodar života i smrti. Dakle, pred Gospodom mi ljudi smo i uvijek živi. I kad naša duša napusti dakle telo, ona ide k Gospodu. I Gospod da joj kaže, ona tamo ide. Prema tome, duša mlade devojke, Jajirove ćeri, nije mogla dakle da ne posluša reči Hristove, već se odmah vratila iz društva duhova, vratila se dakle u telo i devojka je sela, odnosno ustala. Još ovdje sveti oci kažu i govore da mi ljudi imamo sedam stvari koje se dešavaju. Imamo s jedne strane, rekoh, Petra, Jakova i Jovana, imamo roditelje, imamo gospodara života, Gospoda Isusa Hrista, imamo devojku umrlo, dakle, gde je smrt nadvladao jednu osobu. E sada, šta je tu bitno za sve nas po svetom Jovanu Zlatoustu? Kao što čoveče telo ima pet prosta čuva, da bi moglo da napređuje u svemu i da se usavršava, tako dakle, vidite, i čovek na svoja pet čula treba da budu uprta u gospodara života. Dakle, i onda se smrt zanemaruje, onda se smrt prevazilazi. Znači, samo ta naša petprosta čula, koja služe našem telu da spozna našu dušu, koja oživotvorava telo, također isto mora da spozna, ako ta prosta čula naše telo i naša duša životodavca, Gospoda Hrista koji oživotvorava dušu. I po čijom je kontrolom. Dakle, duša je pod kontrolom Božjom. Na tome Gospod uvek stvara i uvek daje duše. Dakle, on je taj duh koji oživotvorava, koji svakome daje život. I ljudima, i biljkama, i životinjama. I samo dakle, on daje, udahnjuje život. Prema tome, taj gospodar života jeste Gospod Isus Hristos i njega moramo spoznati. Dakle, baš u prošloj nedelji bilo je reči, dakle, o gadarincu, o čoveku koji je u Gadari izlečen, iz koga su isteravni legion pesova i oni su otišli u svinje i svinje utopile se u more. Dakle, zamislite, njega slušaju i duhovi, znači, gospodari i nad đavolima. Gospodar je nad prirodom, kako? Kad je putovao u Genisaretskom jezeru, kad je nastala bura, on je ustao i utišao buru. Znači i valovi i vetrovi ga slušaju. Sve stihije prirodne slušaju Boga čoveka Hrista. Ovdje imamo, dakle, da ga čak i smrt sluša. Prema tome, mnogo imamo otkriveno u ovoj priči što prost narod ne može saznati priča kao priča, možemo biti lepa ili nejasna ili polujasna, ali moramo se osvrnuti preko sveta oce, kako su oni to tumačili, kako su preživljavali i kako su doživljavali. Zato sveta pravoslavna crkva uvijek se trudi da preko svojih sveštenoslužitelja i preko dakle, svoje pastve uvijek svoju pastvu nahrani onom hranom koja će joj trebati za vječni život.
zaista mi ovde na zemlji ne znamo i nismo gospodari svoga života. Ne znamo koliko ćemo dugo živjeti, ali naš sad ovaj život ovde na zemlji jeste nam je dat da bi zadobili večni život. A večni život je samo u Gospodu. Zato je Gospod i došao da bi svakome od nas otkrio da ne završava se smrću sve ovde na zemlji, već naprotiv, da ovozemaljskim životom, znači verom i dobrim delima i molitvom, da zadobijemo večni život na nebu gde je večito likovanje i slavljenje Boga. To je smisao čoveka, zato se kaže u Svetom pismu da je čovek načinjen malo manjim od anđela, ali slavom i čašću uvenčanje. Znači, Gospod je uvenčao čoveka time što je i sam postao čovek. Zamislite nesmestivog Boga u vasioni, uzima prošno ljudsko telo, dakle, preko Presvete Bogorodice i time vas postavlja ženski rod na mesto veće nego prepada, što je sama Eva bila. A takođe isto i on kao novi Adam vas postavlja, dakle, pa muški rod na mesto veće prepada, dakle, uvodi ga direktno u carstvo nebesko. I on jeste car, zbog toga je i razapet, ali oni su svi mislili da će on carovati ovdje na zemlji i da se trudi za zemaljsko carstvo. Dok Gospod i spasnik Isus Hristos je došao da nam otkrije i probudi naša čula, da mi telesnim očima vidimo duhovne stvari, da telesnim ušima mi vidimo, dakle, i čujemo anđelski glas, sjat, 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 Gospod Savaot. Da mi našim telesnim dodirom dodirnemo nedodirivog Gospoda Hrista, a mi ga se uvek dotičemo preko Svete tajne pričešća. Dakle, on je nesebično sebe dao svima nama da mi uzimajući ga, dakle, zadobijemo život večni. I zaista ispunjavaju se reči jednog velikana hrišćanskoga koji je rekao da je čovek ono što jede. Kako to? Pa upravo tako, ako se hrišćani hrani nebesko mano sa tom tajnom pričešća, on zna zašto živi. Znači, naš život u crkvi jeste svetotajinski, Gospod nam je doneo svetotajne i moramo ih upotrebljavati. Ima četiri svete tajne koje su obavezne za sve i svakoga. To su sveta tajna krštenja, kada postajemo članovi crkve i dobijemo svog anđela čuvara na svetoj tajni, miropomazanja, pečatom dara Duha Svetoga. I dakle, sveta tajna pokajanja, za koju mnogi svetoci kažu da je ponovno krštenje kada se istinski čovek pokaje za sva svoja pregrešenja. I ona najsvetija sveta tajna na svetim tajnama, to je sveta tajna pričešća, kada se mi sjedinjujemo sa živim Bogom. A taj Bog koji je sebe dao nesebično, svima nama, mi trebamo, dakle, sebe predati njemu, da on o nama razmišlja. Mnogo puta poučavao i govorio da se, dakle, ni Solomon u svojoj slavi nije obukao kao jedan od Jelena Poljskih. A niti prede, niti sprema, dakle, haljine. Prema tome, ako prepustimo sebe volji Božje, a radimo onoliko koliko umemo i možemo, Gospod će blagosloviti naš trud. I naš rad neće biti uzalud. A ako mislimo da samo ovim našim prostim čulima nakupimo zemaljsko bogatstvo i slavu i sve ono, dakle, što vodi propast, i onda, dakle, bit ćemo na odru i sve to ostane kao ova devojka. Ali, da li će nam Gospod doći i spasti? Nemoj da budemo tada lude devojke koje nemaju ulja u svojim žišcima. Zato, dakle, svi mi pravoslavni hrišćani, iznad svega i pre svega, dužnost nam je da verujemo u Boga i da delamo. Dakle, ono što ne želimo da drugi nama čine i mi to da drugima ne činimo, a sve što smo uradili, da slavimo Boga
jer sve ono što je dobro, to nam je od Boga dato. A sve samo što je zlo, dakle, i što zlo učinimo, to je naše, ali i za to ima leka, da okajemo se dok imamo vreme, dok nismo postavali. Šta znači zaspati? Zaspati znači umrti. A postoje već kasno ako čovek umre, ne može dakle tada se kaje. Zato sad je vreme našeg pokajanja, sad je vreme našega trežnjenja, sad je vreme našega učenja. A Gospod je i zapovedio svojim učenicima i apostolima u onom presudnom času, kaže, bdite nad sobom, stražite nad sobom. Šta to znači da budemo uvek budni? Uvek stražimo i da činimo nad sobom ono što je dobro. Jer zaista, neprijatelj roda ljudskog, đavo ne kasni nikada. Uvek ima vreme za svakoga da nađe da bi nas obmanuo i da bi nas sveo s pravoga puta. Zato hrišćanski put ili vrlinski put, put do Carstva nebeskog, jeste trnovati i uzak, ali zaista vodi u Carstvo nebesko. A širok put, on zna se gde ide. Ide u propast, u pakao, tamo dakle gde je plač i škrbu zuba. Da bi se poučili ovom pričom iz Svetog Evanđelja, dakle, moramo imati na umu i da budemo kao ova žena, krvotočiva dakle, koja je svojom verom svedočila Hrista i gde se vidi da je Hristos i nju dakle izlečio i nju video isto tako, čak i bolje nego što je video Jajir. A da ne budemo kao Jajir, da sve tražimo materijalnim opitima, dakle, da možemo poverovati. I Gospod kaže, blago onima koji ne videše, a poverovaše, a Boga mi, mi smo ti i u to vreme živimo. Gospod je na 2000 godina živeo pre nama, prema tome, daj probudimo te duhovne oči i ugledajmo Gospoda Hrista i nikad ta slika, odnosno ikona ili slika i prilika Božja da ne isčezne iz našega pogleda. Da nikad glas njegov ne nestane iz naših ušiju, već svakda da slušamo reči Svetog Evanđelja i da uvek bedilamo u molitvi kako bi nas stvarno budne Gospod zatekao i uvrstio u red pravednih. I da bi čuli one Hristove reči, dobri i verni slugo, u malom si mi bio veran i od mnogim ću te postaviti. Ili kako se apostol Pavle reče, dobar rat ratovah, crku svrših i veru održah.